U Kulturnom centru Beograda otvoren je sedmi festival Dani Sarajeva u Beogradu, u čijem su fokusu deca koje su detinjstvo provela u ratnom Sarajevu 90. godina. Otvaranjem izložbe Jasminka Halilovića Djetinstvo u ratu u Kulturnom centru Beograda počeo je sedmi festival Dani Sarajeva. Izložbu prati i istoimena publikacija prva te vrste koja istražuje iskustvo odrastanja u ratu. Svake godine, ne već 7 godina unazad, biramo maj mesec kao mesec kada bismo Beograđane i Srbiju podsjetili na četvorogodišnju opsadu Sarajeva, ali isto tako kako bismo radili na uspostavljanju novih veze između mladih umetnika, mladih stvaralaca, ali i mladih ljudi između Beograda i Sarajeva. Kako su iskustva autora? Knjiga Djetinjstvo u ratu nastajala je posljednje 3 godine i specifično je po tome što je u njenom stvaranju učestvovalo preko 1000 ljudi. Ja sam pozvao ljude da kratko odgovore na pitanje šta je za njih djetinjstvo u ratu i za kratko vrijeme se javilo 1000 ljudi iz 35 država svijeta. 2 godine sam radio na obradi tih upisa i u februaru 2013. je objavljena ova knjiga. Na izložbi je moguće vidjeti upravo 36 od tih 1000 kratkih sjećanja, dakle 36 odabranih, kao i nekoliko stranica iz posljednjeg dijela knjige koji donosi dokumente, dnevničke zapise, fotografije i druge uspomene. Do 15. maja publika će imati priliku da učestvuje na debatama, pogleda bogat filmski program i pozorišne predstave u okviru manifestacije Dani Sarajeva.